Dobro večer, pratite OBN Info. Vijesti dan. Čeka se odluka suda Bosne i Hercegovine o tome da li je Fahrudin Radončić svojim postupcima prekršio izrečene mjere zabrane. Početak glavnog pretresa bivšim čelnicima GRAS-a ponovo odgođen. Novi napad u Turskoj u Diyarbakiru, umeđu vremenu uhapšeno 17 osoba povezanih sa nedavnim napadom u Ankari. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine i advokati Fahrudina Radončića uputili su sudu Bosne i Hercegovine svoje odgovore na tvrdnju da je Radončić izjavama ili postupcima prekršio odredbe prema kojima je pušten u kućni pritvor. Očekuje se odluka suda Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je žalbu sudu na odluku o ukidanju pritvora Fahrudinu Radončiću zbog kršenja mjera zabrane koje su mu određene nakon puštanja iz pritvora. Bili smo zadovoljni određivanjem kućnog pritvora, ali zbog kršenja mjera zabrane od strane optuženog uložili smo žalbu na navedenu odluku, stoji u saopćenju koje je medijima kao odgovor na upit proslijedio glasnogovornik tužilaštva Boris Grubešić. Advokat Asim Crnalić potvrdio je u telefonskom razgovoru za OBN Info da je odbrana Fahrudina Radončića danas sudu Bosne i Hercegovine predala odgovor na žalbu tužilaštva protiv rješenja o određivanju mjera zabrane Radončiću. Mjere zabrane odnose se na zabranu napuštanja adrese boravišta i zabranu sastajanja sa svim svjedocima koji su već saslušani. Radončiću je zabranjeno približavanje svjedocima na udaljenosti manjoj od 100 metara. Zabranjeno mu je i kontaktiranje i sastajanje sa suoptuženicima. Prema izrečenim mjerama zabrane, zabranjeno mu je kontaktiranje sa svim predstavnicima printanih i elektronskih medija na okolnosti koje se tiču ovog krivičnog postupka. Iz suda Bosne i Hercegovine ranije je saopćeno da u slučaju da optuženi prekrši izrečene mjere zabrane može mu se odrediti mjera pritvora. Još uvijek nije poznato iz kojih konkretno razloga je tužilaštvo uputilo žalbu zbog kršenja mjera zabrane. Odluka suda u vezi sa žalbama odbrane i tužilaštva još uvijek nije poznata. Radončić je odmah po izlasku iz pritvorske jedinice dao izjavu novinarima, ali sud Bosne i Hercegovine će odlučiti da li je Radončić time prekršio izrečene mjere zabrane ili ne. Početak glavnog pretresa bivšim čelnicima GRAS-a ponovo je odgođen. Razlog odgađanja ponovo je zahtjev tužilaštva kantona Sarajevo za izuzeće predsjednika sudskog vijeća, u ovom slučaju Muhidina Hajdarevića. Jusuf Franić i Petrović optuženi su da su zloupotrebom položaja ili ovlaštenja oštetili GRAS i budžet kantona Sarajevo. Kako je objasnio kantonalni tužitelj Senad Osmić, izuzeće sudije Muhidina Hajdarevića zatraženo je zbog sumnje u pristrasnost. Tvrdi da sudija Hajdarević već ima formirano uvjerenje u dokazima zbog ranijih odluka koje je donosio. Pojasnio je da se te odluke odnose na odbijanje prijedloga tužilaštva za produženje pritvora Ibrahimu Jusufraniću i Branislavu Petroviću 2015. i to dva puta. Naveo je i da je Hajdarević 2013. odbio potvrditi optužnicu u predmetu GRAS. Tužilaštvo ističe da se glavni pretres može voditi samo pred sudijom koji prije početka glavnog pretresa nije upoznat sa dokazima kojima se temelji optužnica. Jer samo takav sudija može po okončanju glavnog pretresa donijeti nepristrasnu odluku. Sudija Hajdarević je upitao tužitelja zašto ranije u pismenoj formi nije dostavljen prijedlog za izuzeće. Ako ste imali sve te podatke i tako dalje koje ste sad nama ovdje iznijeli, mogli ste uštedjeti. Sudija se pozvao na odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Vrhovnog suda Federacije iz drugih predmeta. Okolnost da je predsjednica sudećeg vijeća kao član vanraspravnog vijeća u istom predmetu sudjelovala u donošenju rješenja o produženju pritvora osumnjičenima, odnosno optuženima, sama po sebi ne izaziva sumnju u njenu nepristrasnost i ne može predstavljati razlog za njeno izuzeće. Tužitelj je uložio prigovor. Molim vas, sjedite, nisam vam dao riječ, sjedite, molim vas. Molim vas, sjedite, nisam vam dao riječ, ako drugi put budete uzmali bez dozvole predsjednika vijeća, bit ćete kažnjeni. Odbrana optuženih tvrdi da tužilaštvo na ovaj način samo želi odugovlačiti sa ovim postupkom. A zaista ovo je malo neozbiljno. I ovo je nemoć tužilaštva da dokaže da postigne ono što namjerava. Pozvat se na odluku Ustavnog suda, dakle to je što mi kažemo završena stvar.
Tako da ne vidim ni na koji način bi ovakav prigovor ili ovakva pritužba ili zahtjev tužilaštva bio osnovan. Početkom ovog mjeseca Kantonalni sud u Sarajevu izuzeo je također na zahtjev tužitelja sutkinju Indiru Jahić iz ovog postupka. Jahić je izuzeta s obzirom na to da postoji sumnja u njenu pristrasnost jer se njen suprug zaposlio u Grasu u vrijeme dok je optuženi Jusuf Ranić bio direktor te firme. Odluku o izuzeću sudije Hajdarevića Kantonalni sud donijeće naknadno. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović podržao je danas u Sarajevu nastojanja Agencije za unapređenje stranih investicija da predstavi Bosnu i Hercegovinu kao zemlju koja je spremna za strane investicije. Ministar Mirko Šarović posjetio je Agenciju za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini s ciljem da se pruži podrška agenciji te promociji i imidžu Bosne i Hercegovine kao zemlje koja je spremna za investicije. Istakao je da je većina zemalja regiona pretekla Bosnu i Hercegovinu i da pitanje stranih investicija mora dobiti veći značaj nego što ima sada. Bosna i Hercegovina je najnekonkurentnija u regionu. Loših u regionu od nas nema i tačno je da određene procedure traju mjesecima, da su nas prestigli svi, uključujući Albaniju i Kosovo i Makedoniju, nažalost, i pitanje konkurentnosti poslovnog okruženja je stalan posao, on se nikada ne završava i stalno moramo biti, rekao bih, u žiži interesovanja za ove stvari. U tom smislu mogu da kažem da i Svjetska banka, odnosno IFC, a od skora i EBRD će pratiti Bosnu i Hercegovinu u tehničkoj pomoći i konkretnim projektima koji se tiču poslovnog ambijenta, lakoće poslovanja, ekonomskih sloboda i opšte konkurentnosti u zemlji kako bi je podigli na veći nivo. Govoreći o nivou investicija, Šarović je kazao da bi bio zadovoljan ukoliko 2016. bude bolja od 2015. da bismo se vratili na onaj period od prije nekoliko godina kada smo imali investicije od milijardu i više. Direktor Agencije za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini Gordan Milinić kazao je da su zadovoljni podrškom i suradnjom sa resornim ministarstvom. Sve je usmjereno ka tome da donesemo što više investicija u Bosnu i Hercegovinu ove godine i da obezbijedimo što više radnih mjesta za naše građane. Prema njegovim riječima, Brazil je veoma zainteresiran za investicije u poljoprivredu Bosne i Hercegovine, a s Japancima su dogovorili da donacije koje su dosta davali, a bilo ih je dosta, pokušaju da ih pretvore u proizvode investicije s obzirom na to da su nam prije svega potrebna radna mjesta. Vrijeme je za Vox Populi. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledaoci. Portal Žurnal piše da je situacija ali nimalo ugodna za rukovodstvo nogometnog ili fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Prema nalazu inspektora, savez zaključno sa krajem 2015. godine duguje oko 800.000 maraka za neplaćeni PDV, to još 200.000 maraka za dospjele kamate. U zapisniku o kontroli koji je izvršila uprava za indirektno oporezivanje, u koji je Žurnal imao uvid, inspektori navode postojanje neevidentiranih ili neispravno evidentiranih faktura u vrijednosti oko 3,5 miliona, za koje je plaćeno tek oko 160.000 maraka PDV-a. Pojedinim sponzorima nisu fakturisane usluge u iznosu koji je ugovoren od strane izvršnog odbora ovog saveza i samo u toj stavci prema zapisniku utajeno je oko 63.000 maraka za PDV. Primjera radi, kod jednog sponzora uočeno je kako je savez propustio fakturisati račun vrijednosti oko 360.000 maraka, pa je osim štete po prihode samog saveza ostao i nenaplaćen PDV od 52.000 maraka. Prihodi od edukacije iznosili su oko 1,6 miliona, da bi inspektori utvrdili da je u knjizi izlaznih faktura po kojoj se obračunava PDV prikazan prihod od 910.000, dok preostali 770.000 nema u evidenciji. Nema. Nije prikazan i potpun iznos gotovog novca od prodaje ulaznica za utakmice A reprezentacije i to u vrijednosti od 550.000 maraka, a konstatovan je i neiskazan promet za nekoliko utakmica i ostalih reprezentativnih selekcija. Izdvajaju kontrolom utvrđena neka odstupanja za utakmice A reprezentacije, osim VIP i gratis ulaznica na koje imaju pravo sponzori, odštampano i podijeljeno dodatnih karata te vrste, vrijednosti oko 400.000 maraka, što je proizvelo 68.000 dodatnog troška za savez.
Kao primjer, žurnal navodi ugovor Saveza sa elektroprivredom, sa kojom su u jednom danu, dakle 26.5.2014. u oči svjetskog prvenstva u Brazilu, zaključena dva ugovora od 350.000 maraka i 700.000. Za prvi izvršena uplata u junu, ali nije fakturisana. Nogometni savez je u septembru dostavio još jednu fakturu od 340.000 maraka, ali nije nema u PDV prijavi niti knjizi izlaznih faktura. Isto tako, nikada nije fakturisana ni uplata Razvojne banke Federacije BiH od 50.000 iz 2012. godine. Kako je krenula ona priča sa Ušanovićem i ostalim je priča za bebe što ovi rade. Vraćamo se Adrijani Kurtišaj, pardon, i OBN Info. Milo, hvala. Edin Sakoč, osumnjičen za ratne zločine, danas je izručen iz SAD-a pravosuđu Bosne i Hercegovine. Danas oko 13 sati na međunarodnom aerodromu Sarajevo iz Sjedinjenih Američkih Država pravosuđu Bosne i Hercegovine izručen je Edin Sakoč. Institucije SAD-a su osumnjičenom Sakoču oduzele državljanstvo kada je utvrđeno da je davao lažne podatke o svojoj ulozi u ratu u Bosni i Hercegovini. Tužilaštvo Sakoč Edina tereti za ratni zločin nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Počitelja i Čapljine. On je konkretno osumnjičen da je uz upotrebu sile i oružane prijetnje po život počinio silovanje i seksualno zlostavljanje jedne žene srpske nacionalnosti na području Počitelja, te da je sa njemu poznatim osobama sudjelovao u ubistvu dvije žrtve srpske nacionalnosti. Nakon što je izručen pravosuđu Bosne i Hercegovine, osumnjičeni je predat postupajućem tužiocu koji će ispitati osumnjičenog te nakon toga podnijeti prijedlog za određivanje mjere pritvora. A dva turska vojnika i jedan policajac ubijeni su danas u napadu kurdskih ekstremista na jugoistoku Turske, saopštila je turska vojska. U međuvremenu uhapšeno je 17 osoba povezanih sa nedavnim napadom u Ankari. Dva turska vojnika i jedan policajac ubijeni su danas u napadu kurdskih ekstremista u Dijarbakiru. U saopćenju se navodi da su ekstremisti Radničke partije Kurdistana, koja je zabranjena u Turskoj, napali sigurnosne snage u dijelu grada Sur, gdje je još od decembra na snazi cjelodnevni policijski sat. Napad je uslijedio dan nakon što je najmanje 7 pripadnika turskih sigurnosnih snaga poginulo kada se njihovo oklopno vozilo našlo na meti bombaškog napada u Dijarbakiru. Eksplozija se dogodila na autoputu koji povezuje Dijarbakir, najveći grad u većinski kurdskom jugoistoku zemlje, i okrug Lidže. Prije dva dana u bombaškom napadu u Ankari poginulo je 28 ljudi, a na desetine je ranjeno. I još ćemo vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini jače na oblačenje sa zapada će usloviti kišu u nizinama, a na planinama snijeg. Glavnina padavina prije podne, poslije podne prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 1 i 5 stepeni, na jugu zemlje do 8 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 3 i 8, na jugu do 12 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi kolega Adis Hadžić i sportske aktualnosti. Doviđenja.